Prijave na konkurs za upis dece u vrtiće radosnog detinjstva bit će otvoren od 14. do 28. aprila. Roditelji prijave za neko od 1762 mesta, koliko ih je raspisano, moći će da predaju svakog radnog dana od 8 do 17 časova i subotom od 8 do 14 časova u vreme trajanja konkursa. Svi potrebni formulari moći će da se preuzmu u upravi radosnog detinjstva, a postavljeni su i na sajtu ove ustanove. Rezultati konkursa bit će objavljeni 15. juna ove godine na svim vrtićima predškolske ustanove Radosno detinjstvo Novi Sad, koji su roditelji naveli kao primarne.